Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik na programu Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Selma Ljajić, a ono što upravo sledi su vesti dana. Novi Pazar posetila delegacija zamenika ambasadora zemalja članica Evropske unije, predvođena zamenicom šefa delegacije Evropske unije u Srbiji. Sa delegacijom domaćina koju je predvodio gradonačelnik Miha Biševac, bilo je reči o daljoj saradnji sa Evropskom unijom kroz projekte koji će doprineti boljem životu građana. Kulturni centar Novi Pazar realizuje brojne projekte, uskoro Smart City centar. Gost Dnevnika, direktor Kulturnog centra Novi Pazar i potpredsednik Sandžačke demokratske partije Husein Menić. Održan sajam zapošljavanja u Novom Pazaru, na kojem je posao ponudilo 35 poslodavaca za preko 200 slobodnih radnih mesta. Fudbaleri Novog Pazara pobedili u Beogradu ekipu IMT-a sa 3-1 u prvoj utakmici baraža za opstanak u Superligi Srbije. Gost Dnevnika, generalni sekretar Plavih Fikret Međedović. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura 31 stepen. Novo u vašem gradu. Galerija Podova od sada i u Novom Pazaru preko puta Idea Marketa. U toku su popusti do čak 40% na tepihe, a pronaći ćete i široku ponudu podova i kućne dekoracije. Sve što kupite plaćate na 12 rata bez kamate. Za parkiranje ne brinite jer je obezbeđen dovoljan broj parking mesta ispred prodavnice. Dobrodošli u Galeriju Podova. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. U Novom Pazaru nedavno je predstavljeno idejno rešenje za proširenje i dogradnju kulturnog centra. Imali smo takođe i predstavljanje projekta izgradnje inovacionog Smart City centra u okviru kulturnog centra. Mnogo je uspešno realizovanih projekata, a planovi su ambiciozni. Dakle, sasvim dovoljno razloga da pozovemo goste direktora Kulturnog centra Novi Pazar i potpredsednika Sandžačke demokratske partije Huseina Memića. Gospodine Memiću, dobroveče, dobrodošli i hvala što ste ovde. Selam za sve vaše gledalce, dobroveče i hvala vam na pozivu. Vi ste neko ko je mnogo toga uradio na infrastrukturnom planu kulture, ali i na programskim sadržajima. Vi ste neko ko, mogu slobodno reći, uspeva da dokaže ljudima da kultura jeste skupa, ali da je dugoročno nekultura mnogo skuplja. Jeste. Kako vam to polazi za ruku? Napomenuli ste jednu rečenicu koju je moj rođak u Sjenici izgovorio. Jeste, kultura je dosta skupa, a nekultura još skuplja. Pa, hteo bih sve Vrceće da pozdravim, znači oni zbog čega ovo govorim u Sjenici. Ali zaista veliki je to trud i rad. Iza mene nije malo godina rada u kulturnom centru, nekih 8-9 godina, ali je to plod jednog zajedničkog rada. Verujte da pre svega treba imati dobar projekat, treba imati nekoga u Beogradu koji to jako dobro radi. Nas, zapravo podršku iz Beograda, vi znate da ne postoji projekat koji ministar nije podržao, Rasim Ljajić, dok je još bio ministar i sad jako pomaže. Međutim, treba napomenuti tu jednu političku kulturu koju smo mi u zadnjih par meseci počeli da praktikujemo i meni je jako drago. Treba zvati i ljude koji se razumeju u projekte, bez obzira koje političke partije oni bili.
I eto, imamo sada jedne izvrsne rezultate. Ja uvek napominjem, osim toga što radimo sad najnoviji Smart City centar, što radimo svečanu salu, uradili smo idejno rješenje za nadogradnju, ali je jako bitno da ima to ko da konzumira, da zapravo je isplativo to što radimo. Mi ćemo ove godine imati 100.000 posetilaca u kulturnom centru. To ne postoji ni jedan grad u Srbiji procentualno da je jači od Novog Pazara kada je u pitanju publika. I zaista je to jedan dobar timski rad i jedna ogromna podrška svih ovih godina ministra Smiljanića. Kada samo pomislimo da nema dalje, prosto da je na tom planu sve završeno, vi najavljujete i neke nove stvari. Jeste. Mi smo, eto, trenutno se, verujte mi sad kad pričamo o nekim manjim projektima, ja ih preskačem, zato što ljudi ne mogu da verujemo. Mi trenutno 17 miliona dinara radimo projekat ozvučenja u kulturnom centru, najnovije surround, zapravo audio ozvučenje, surround zvuk je već završen, to je filmski zvuk. I to su projekti koji se trenutno realizuju i bit će gotovi za 2 do 3 dana. Kreće svečana sala, proširit ćemo kapacitete. Nama je 3000 kvadrata malo. Kad to kažem, oni koji konzumiraju znaju da je to zaista malo. Tako da idemo sa velikim projektima infrastrukturnim u ovoj godini i siguran sam da će do kraja godine, vidjet ćete i sami, vidjet će oni ljudi koji prolaze kroz kulturni centar kako će se raditi u kulturnom centru. Rekli smo da su ambiciozni projekti u pitanju, imajući u vidu opšte uslove. Kako će se oni realizovati zapravo? Pa, to je već u procesu realizacije. Smart City centra ove nedelje će biti raspisana javna nabavka. Tako su mi rekli iz kancelarije koja radi javne nabavke. Idejno rješenje je gotovo za nadogradnju kulturnog centra. Sledi jedna faza koja za lokacijske uslove. Znači, tu smo u nekoj početnoj fazi. Predali smo projekat za energetsku efikasnost za fasadu kulturnog centra sa kamenom vunom. Znači, vrlo postoje neki projekti koji su već počeli da se realizuju, da zapravo raspisuje se javna nabavka, a ovo su projekti gde očekujemo implementaciju za nekih otprilike, ajde da kažem, ne mogu sada tvrdim, ali dok ne budu cijela papirologija, dok ne bude gotova. To mislimo da ili do kraja godine ili u sljedećoj godini. Juče ste u izjavi za medije najavili neke kadrovske promjene. Možete li da nam pojasnite detaljnije kakva je to najava zapravo, kakve promjene možemo očekivati? Pa nisam samo najavio kadrovske promjene. Dao sam izjavu, pre svega, bukvalno izjavu koja mi želimo, zapravo sad ulazimo u jedan politički, ajde da kažem, deo emisije. Ništa ovo ne može da se uradi, ni jedan projekat ne može da se uradi ukoliko vi nemate jednu normalnu političku kulturu, jedan politički dijalog. Pa evo uzet ću samo jedan primer. Mi u kulturnom centru zajedno sa ljudima iz drugih partija, pa reći ću, eto, čovjek koji zaista zna svoj posao, evo, Emir Ašćerić, direktor zavoda, Setko Mušević i cijela ta ekipa, krenuli smo da radimo i da realizujemo jedne velike projekte za kulturni centar. Vidjet ćete i sami. Taj timski rad, taj timski duh mora da bude apsolutno matrica za sve ono što mi želimo da radimo. Ne možemo neke dobre projekte, nije u pitanju ni pozicije ni opozicije. Ako opozicija ima neki dobar projekt, mi moramo to realizovati ili podržati. Zapravo ih moramo slušati. I obrnuto, ukoliko od nas neko ne radi. Evo konkretno imamo rupe sad koje, mislim, 5-6 mjeseci, zaista građani to kritikuju. Ja kad to gledam, ja to kad vidim, ja znam da su oni u pravu. I želja mi je, da sam na tom mestu, meni bi želja bila da to što pre odradim. Međutim, mi želimo, mi na primjeru sobstvenom unutra SDP-a radimo na tome da tu političku klimu zaista dovedemo do jednog pristojnog odnosa sa svim političkim partijama. Uzmite samo par zadnjih godina. Mi smo imali Rasima Ljajića koji je bio u vladi i imali smo političke protivnike koji su bili gradonačelnici. Oni su dobijali novac zato što su bili uspješni, zato što su tražili projekte, zato što su bili ljudi koji su znali da zapravo cijela ta administracija da napiše projekat. Takav odnos, jedan, gde su primarne stvari koje su dobre za sve građane, mi treba da tu taj neki politički dijalog dovedemo do tog nivoa, da on bude prvo koristan za građane, bit će on koristan i za nas političke partije. Ne da kalkulišemo kako i na koji način ćemo izvući politički
poen ako pljujemo nekoga ko nije živ. Ako govorimo neke ružne stvari, a to njegova porodica čita, govorimo o rahmetli Muameru Zukorliću i nekom Bog da dženet. I mi smo bili politički protivnici, ali mora postojati jedna normalna komunikacija nakon toga, jedan normalni odnos. I juče smo apelovali, ja sam u to izjavio, apelovao na ljude da se ostave ćorava posla i da nešto što je privatnost, nešto što ne pripada svakom muslimanu, da to ne radi. Trebamo samo, i vas medije molim, da one pozitivne primere koje su bili skoro u Skupštini grada, gde je opozicija glasala za, govorim za gradsku skupštinu, jako mi je drago bilo da su podržali projekat Kulturnog centra za spomenik Đurumlijama. Sve bošnjačke partije su to podržale. Pa smo imali nedavno za deponiju u gradskoj upravi, gde imamo podršku unutar gradske uprave i svih partija za deponiju, gde će se graditi deponija, regionalna deponija, što je nešto što je krucijalno za nas sve, Raška, Novi Pazar i Tutin. Ali isto tako trebamo da i naši ljudi koji su zapravo naša politička partija, kad je nešto od opšteg dobra, mora to podržati nalik na onome što smo mi radili u Novom Pazaru. Isto tako ne smeju se zbog stava smenjivati politički protivnici. Mi imamo danas smenu čoveka zato što ima svoj lični stav, koji je radio svoj posao. Ako mi u Novom Pazaru govorimo na dobrim primjerima gde ljudi odlično rade svoj posao, ne smemo čoveka smenjivati direktora inspekcije zato što je radio svoj posao dobro, a nije se slagao sa nekom odlukom. Zaista nam je potrebna politička kultura, dijalog, jedan normalan, pristojan dijalog gde ćemo svi zajedno da nije teško se sastaviti. Mi danas nemamo ljudi, odmah da se razumemo. Nama su potrebni prvo kadrovi koji znaju da reše problem. Bili oni u opoziciji, bili oni u poziciji. Nama je potrebno da o nekoj stvari gde su arhitekte, ne znam ja, građevinci, nama ljudi odlaze. Svetska ekonomska kriza, i to sam juče rekao, bukvalno nas sve pogađa, mi to ne vidimo. Dakle, da sumiramo, negde je kvalitet i projekti iznad svega. Apsolutno. Znači, jedan politički dijalog u kome će projekti biti iznad svega. Hvala vam što ste izdvojili vreme za dnevnik. Poštovani gledalci, gost dnevnika bio je direktor Kulturnog centra Novi Pazar i potpredsednik Sandžačke demokratske partije Husein Memić. Novi Pazar posetila je delegacija zamenika ambasadora zemalja članica Evropske unije, predvođena zamenicom šefa delegacije Evropske unije u Srbiji, Matejom Norčić-Štamcar. Nakon zvaničnog sastanka dve delegacije obišle su i proizvodni pogon preduzeća Balta, koje je dobilo bespovratna sredstva za unapređenje proizvodnje. Tokom posete moglo se čuti da je Novi Pazar važan za Evropsku uniju, te kako je ta tvrdnja potkrepljena realizovanim projektima u vrednosti od više miliona evra. Evropska unija najveći je donator bespovratnih sredstava i najveći strani investitor u Novi Pazar, saglasni su sagovornici. Zamjenici i zamjenice ambasadora zemalja članica Evropske unije, njih 15, najprije su o realizovanim projektima i daljim planovima razgovarali sa delegacijom domaćina, Novi Pazar i ovaj dio Srbije. Važni su za Evropsku uniju i to se pokazuje realizacijom kapitalnih projekata, naglašeno je. Meni nakon 5 godina što sam se vratila, lepo mi je da vidim bolju infrastrukturu, stadion je izgrađen, reka Raška ima novo korito i tako. A prvenstveno mi je jako drago, to je i vaše pitanje, da smo se vratili u grad srdačnosti i u grad koji tako jako podržava put Srbije ka Evropskoj uniji. To je stvarno jedna lepa stvar da se to i čuje i vidi na taj način. Ali inače, mi smo tu i stojimo iza vas, kao da, sami ste rekli, najveći donator, najveći strani investitor. Tako da do sada samo bih podsjetila, zajedno sa vama smo izgradili, to je i slogan na kojem radimo, zajedno smo jači, together we are stronger. Zajedno smo radili i infrastrukturu i škole smo vam pomogli da se rekonstruišu i radili smo i na sada kad je bio COVID, urgentni centar je dobio vozila nova. Tako da sve su to stvari koje su jako važne i koje
stvarno na neki način i ukazuju koliko je za Evropsku uniju taj deo Srbije važan. Pored vlade Srbije, Evropska unija je najznačajniji partner Novog Pazara u kom su realizovani brojni kapitalni projekti, smatra gradonačelnik Nihat Biševac. U zadnjih 10 godina ta pomoć koja je data Novom Pazaru preko 10 miliona eura u različitim oblastima, od izgradnje urgentnog centra, renoviranje, rekonstrukciju škole Stefan Nemanja, izgradnje antipoplavnih brana, erozivnih, koji su znatno smanjili rizik od poplava grada Novog Pazara, od ovo konkretno pomoći našim privrednicima, tako da je ta velika pomoć u različitim sferama što je doprinjeno poboljšanju kvaliteta života naših sugrađana. Ja se ovim putem zahvaljujem da je najznačajniji partner i pomoć koju pruža gradu Novom Pazaru, normalno pored vlade Republike Srbije, i izuzetno ovaj grant koji je bio pomoć privrednicima, 440.000 eura je u sklopu ovog granta koje je došlo u Novi Pazar, koje je 17 privrednika dobilo ova sredstva da poveća, usavrši svoju proizvodnju, modernizuje za kupovinu opreve, samim tim prilike da zaposli nove radnike. Zamjenica ambasadora Slovačke Monika Poclanova izrazila je zadovoljstvo što Evropska unija ima priliku da realizacijom značajnih projekata na dijelu pokaže koliko su joj važni svi dijelovi Srbije. Raduje nas da možemo biti u posjeti u Novom Pazaru u ovoj prelijepoj multietničkoj, multikulturnoj sredini. Mi smo zapravo došli da pokažemo koliko nam je važan ovaj dio Srbije. Kao što je gradonačelnik pomenuo, Evropska unija je u zadnjih 10 godina izdvojila sredstva u obimu preko 10 miliona eura i danas smo bili u prilici da posjetimo jedno od tih manjih preduzeća. Ovo što ja smatram važnim i što smo stekli utisak prilikom razgovora jeste da lokalna samouprava vrlo racionalno i efektivno usmjerila te fondovi u razvoj infrastrukture, u razvoj zdravstvenih ustanova i škola, u energetsku efikasnost, tako da bi se stekli uslovi za dolazak stranih investitora, da bi privlačili investitore iz Europske unije koji bi dopomogli u daljem razvoju sredina. I ja mislim da zajedno ćemo uspjeti da ovaj region približimo i standardu i prosjeku Srbije i Europske unije. Za zamjenicu ambasadora Njemačke, Doroteo Gizelman, najbolji dio posla delegacije Europske unije jesu posjete mjestima koja su obuhvaćena velikim projektima koji se finansiraju sredstvima Europske unije. Izuzetno je važno što zajedno stvaramo nova radna mjesta i lično mi je zadovoljstvo da budem deo svega ovoga. Svi gradovi Srbije zajedno čine vašu zemlju jačom i zbog toga želimo da svim njenim delovima pružimo jednako šansu. Vlasnik firme Balta, koju su danas posjetile delegacije zvaničnika Novog Pazara i Evropske unije, Jasmin Baltić, kazao je kako je podrška Evropske unije u njegovom biznisu bila od neizmjerne vrijednosti u tom trenutku. On je pozvao sve privrednike, vlasnike malih i srednjih preduzeća u Novom Pazaru, da apliciraju za bespovratna sredstva koja nudi Evropska unija. Koristim priliku da pozovem moje kolege, sve preduzetnike i preduzeća da iskoriste javni poziv za dodjelu sredstava, dakle koju sam ja iskoristio, da znaju da nije teško aplicirati i dobiti sredstva, a da će im to u velikoj mjeri pomoći u njihovom daljem poslovanju. Delegacija Evropske unije juče je boravila i u Sjenici. Zamenice i zamenici ambasadora Evropske unije posjetili su i Sjenicu. Nakon sastanka sa predsjednikom opštine Munibom Ujagićem, obišli su tamošnji proizvodno-tekstilni kombinat Azra, koji je upravo sredstvima Evropske unije proširio svoje proizvodne kapacitete. Zaključili su da je Sjeničko-Peštarska visoravan stvorena da bude deo Evropske unije. Objašnjavajući razloge posete Sjenici i opštinama Jugozapadne Srbije po drugi put, zamenica šefa delegacije Evropske unije Mateja Nočić-Štamcar je rekla da su tu da provere kako se troši novac poreskih obveznika Evropske unije koji se ulaže u reforme Srbije kao države kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Sjenica je naglasila primjer dobre prakse.
Jako mi je isto i drago da smo danas tu u ovom prelepom i zanimljivom ženskom ambijentu preduzeća Azra. To je jedno malo preduzeće koje je, gde je radna snaga i gde je žena ona koja je preduzetnica, koja je dobila grant iz Evropske unije. I taj grant joj pomogao da su dobili potrebne mašine da mogu još više da izvoze u Evropsku uniju. Predsednik opštine Sjenica Munib Mujagić izrazio je zadovoljstvo što su imali priliku da ugoste visoku delegaciju Evropske unije sa kojom imaju izuzetnu saradnju. Posebnu zahvalnost izrazio je donatorima za projekte koji su već ili će uskoro biti u realizaciji. Konkretno se radi o zbrinjavanju sporednih proizvoda životinjskog porekla, uzimajući obzir činjenicu da smo mi izrazito poljoprivredni kraj, da nam to pravi velike sanitarne probleme uz pomoć Evropske unije i Kancelarije za veterinu Republike Srbije smo, nadam se, taj problem razrešili. Proizvodno-tekstilni kombinat Azra uz sredstva Evropske unije proširio je svoje proizvodne kapacitete. Prošle godine mi smo konkurisali kod Agencije Evropskog fonda za razvoj, gde smo dobili podsticajna sredstva u iznosu od 25.000 eura. Zamenik ambasadora Republike Slovenije Roman Weixler rekao je da je Sjeničko-Peštarska visoravan stvorena da bude deo Evropske unije. Danas smo imali priliku da vidimo, da čujemo predsjednika opštine Sjenice koji ima velike projekte, velike značajne za, pogotovo za ovaj prostor. I što je meni najviše se utisnulo osjećanje neko, je to kako je ovaj kraj stvoren da bude deo Evropske unije. Prilikom ove posete, zamenica šefa delegacije Evropske unije u Srbiji naglasila je da je za mala i srednja proizvodno-uslužna preduzeća otvoren javni poziv vredan 3 miliona evra. Pozvala je privrednike da se prijave i unaprede svoju proizvodnju. Ova delegacija posetila je danas i Bošnjačko vijeće i ostala se sa Rusom više. Kako je saopštila predsednica vijeća Jasmina Curić, upoznala je delegaciju Evropske unije sa aktivnostima Bošnjačkog nacionalnog vijeća, trenutnom društvenom, političkom i ekonomskom situacijom u Sandžaku, kao i sa izazovima sa kojima se sreću Bošnjaci u Srbiji. Ona je u ime svih građana Sandžaka zahvalila predstavnicima zemalja Evropske unije na podršci koju pružaju sandžačkim opštinama u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji i iskazala spremnost Bošnjačkog nacionalnog vijeća da bude partner na projektima razvoja ove u Srbiji po svim parametrima nerazvijene regije. Održan je sajam zapošljavanja u Novom Pazaru, na kojem je posao ponudilo 35 poslodavaca za preko 200 slobodnih radnih mesta. Interesovanje je pokazalo više od 1500 nezaposlenih lica. Reč je o tradicionalnom događaju koji se organizuje 12. put kao jedna od mera aktivne politike zapošljavanja koja za cilj ima smanjenje nezaposlenosti. Sajam su zvanično otvorili direktor filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Novom Pazaru, Fahrudin Đekić, i pomoćnik gradonačelnika Ensar Škrijelj i tom prilikom zahvalili poslodavcima koji su se u velikom broju odazvali i ponudili preko 200 radnih mesta. Njima i tražiocima posla poželjeli su sreću i uspeh. Đekić je također kazao da je ovo idealna prilika da se na jednom mestu sretnu poslodavci i tražioci posla. Sajam zapošljavanja kao nefinansijska mjera aktivne politike zapošljavanja i u današnjim uslovima modernih sredstava komunikacije i dalje daje, ima efekta i daje dobre rezultate. Ovo je prilika, i to je naš cilj, da na jednom malom prostoru susretemo, omogućimo susret poslodavaca sa jedne strane koji nude posao danas za preko 200 nude preko 200 radnih mjesta i sa druge strane za one koji traže zaposlenje, čiji broj danas očekujemo da u prisutnost u broju preko 1500 ljudi, kao što vi danas vidite, da je veliki broj ljudi koji traže zaposlenje prisutna. Moram da se zahvalim svim privrednicima koji su danas ovdje, svim poslodavcima sa kojima imamo konstantno dobru saradnju, znači i zbog toga što su danas ovdje i imaju povjerenje u nas kada traže
kada traže radnike. Naravno, zahvaljujem se i svim našim partnerima i gradskoj upravi i danas prisutnim javnim preduzećima i naravno medijima s kojima imamo stalno dobru saradnju i s kojima očekujem da ćemo i u narednom periodu imati itekako dobar saradnju. Sa gradom Novim Pazarom ove godine sprovodimo takođe, sufinansiramo lokalni akcijni plan za zapošljavanje u iznosima od oko 6 miliona dinara, ukupno 12 miliona dinara. Privodimo kraju naše mjere, finansijske mjere aktivne politike zapošljavanja. Kod nas je to uvijek najpopularnija mjera samozapošljavanje, onda stručna praksa i novo zapošljavanje itd. Tako da već sad možemo govoriti o jednoj uspješnoj godini, takođe još jednoj uspješnoj godini Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Novi Pazar. Pomoćnik gradonačelnika Ensar Škrijelj istakao je da grad Novi Pazar podržava sve mere politike zapošljavanja. Filijala Nacionalne službe za zapošljavanje i ove godine organizuje sajam zapošljavanja i grad Novi Pazar je uvijek, kao i prethodnih godina, njima na usluzi. Sigurno smo danas vidjeli veliko zadovoljstvo prisutnih, što je bio i cilj ovog sajma. Zahvalnost svim poslodavcima koji su uzeli učešće i bili prisutni ovdje i naravno poruka za sve poslodavce i naravno zaposlene da će grad Novi Pazar onoliko koliko njegovoj moći i u narednim godinama podržavati projekte koje realizuje Nacionalna služba za zapošljavanje. Također imam priliku da istaknem da smo mi ove godine iz budžeta grada Novog Pazara izdvojili 6 miliona dinara za mere aktivne politike zapošljavanja kroz program Lokalni akcioni plan zapošljavanja. Poslodavci kažu da je ovo izuzetno osmišljena forma zahvaljujući kojoj mogu lakše da nađu radnike. I mislim da ovo je izuzetna osmišljena forma da ovdje možemo da nađemo radnike koji su nam potrebni. Cenim da je ovo prava stvar i zahvaljujem se Nacionalnoj službi zapošljavanja. Trebaju nam radnici, vozači, magacioneri, svih, više vrsta i mislim da ćemo na jednom mjestu naći to što tražimo. Tražiocima posla od presudne važnosti je direktan kontakt sa poslodavcem. Ovaj sajam je jako bitan. Zahvaljujem se što ste me pozvali i nadam se da ova dva poslodavca sa kojim sam imala razgovor i imaću razgovor, da će me pozvati. Da li je ovaj sajam i ovakva manifestacija šansa da mladi nađu posao? Jeste, i to velika šansa. Ja ovako da se organizuje češće puta bolje bi bilo. Podsjetimo, na ovogodišnjem 12. sajmu zapošljavanja posao je ponudilo 35 poslodavaca za preko 200 slobodnih radnih mesta. Interesovanje je pokazalo više od 1.500 nezaposlenih lica. Prepoznajući potencijal nastavnog kadra u motivaciji i usmjeravanju mladih u okviru programa Nova pismenost, koji partnerski sprovode Američka agencija za međunarodni razvoj USAID i Propulsion, a uz podršku kompanije AstraZeneca, kreiran je online seminar Mission Oxygen – znanje za next level, koji je predstavljen nastavnicima osnovnih škola sa ovog područja. Nastavnici i nastavnice imaju aktivnu i važnu ulogu u razvoju i vaspitanju mladih. Kroz nastavu oni mogu da im približe određene teme, budu podrška i saveznik u zdravom odrastanju. U prostorijama Regionalnog centra za stručno usavršavanje u Novom Pazaru nastavnici su imali prilike da se upoznaju sa seminarom koji će od naredne nedelje biti dostupan online. Prolaženjem obuke putem online seminara nastavnici će steći znanje iz oblasti medijske i digitalne pismenosti, projektne nastave kao i zdravstvene pismenosti i zdravih stilova života. Pre svega ono što radi Propulsion, pošto sam bio akter njihovih obuka i ranije i taj neki način korištenja savremenih medija u nastavi, siguran sam da sve ono što oni rade je na jednom visokom nivou i vrlo primjenjivo kroz ono čime se mi bavimo, ne samo kroz nastavu, nego jednostavno i kao roditelji i kao neki medijatori koji komuniciraju i funkcionišu na način na koji to savremeno društvo donosi. Pre svega ono što donosi medijska pismenost i način na koji oni to prezentuju, način na koji se to prolazi i način na koji deca mogu da koriste savremene medije kroz nastavu, a pre svega kroz ono što nosi savremena nastava, je pun pogodak pre svega kako za nas, tako za roditelje i učenike. U okviru seminara akcent je stavljen na način na koji nastavnici mogu da usmere i motivišu učenike da donose ispravne odluke u vezi sa svojim životom, mentalnim i fizičkim zdravljem, bilo u online ili offline svetu.
Kao što ste imali prilike da čujete od nastavnika, oni nekako predstavljaju aktivni i važni deo odrastanja svakog deteta i oni su tu da ga usmere da nekako kroz život ide sa pravim vrednostima i da određene navike prosto stečene u školi kasnije nastavi da ispunjava u svom životu. U tom smislu danas ćemo sa nastavnicima u okviru obuke Mission Oxygen proći različite module, to su na primjer projektna nastava, medijska i digitalna pismenost, zdravstvena pismenost, kao i prevencija pušenja kod adolescenata i sigurni smo da ćemo ovo znanje biti veoma značajno u daljem nastavnom radu sa učenicima. Takođe, program je akreditovan, dakle ovaj online seminar i webinar je akreditovan, tako da nakon završene obuke oni će takođe dobiti poene za svoje usavršavanje. Online seminar obuhvata 9 lekcija namenjenih nastavnicima, projektna nastava, šta su mediji, zašto su važni u demokratskom društvu, čemu sve mediji služe, kako na nas utiču reklame, medijski sadržaj na društvenim mrežama i na našim mobilnim telefonima, bezbednost na internetu, mobilno novinarstvo, kao i temi iz oblasti zdravstvene pismenosti, dok je 10. lekcija namenjena i nastavnicima i učenicima, a obrađuje temu digitalnih alata kao nastavnog sredstva. Novopazarski muzej RAS 70 godina postojanja obeležit će brojnim kulturnim i drugim manifestacijama. Program u povodu obeležavanja jubilarne godišnjice počinje sutra i trajaće do 27. juna, kada će biti upriličena svečana akademija. Sutra će u 20 sati u muzeju RAS biti otvorena izložba slika novopazarskih umetnica Emine Ganić, Amre Hodžić-Jejna i Esme Alomerović pod nazivom Tragovi sjećanja. Program proslavljanja 70 godina od osnivanja muzeja RAS u Novom Pazaru biće otvoren izložbom slika pod nazivom Tragovi sjećanja, kada će se tri novopazarske umetnice Emina Ganić, Amra Hodžić-Jejna i Esma Alomerović predstaviti sa po 4 rada u kombinovanoj tehnici. Izložbu će otvoriti istoričarka umetnosti iz Beograda Olivera Vukotić. Izložba Tragovi sećanja sublimira tri likovne poetike. Radovi su inspirisani nasleđem tradicije islamske umetnosti, a tematski su vezani za arhitektonske prizore grada. 2. juna biće održana prezentacija arheoloških istraživanja u porti Petrove crkve. Pod nazivom Tradicionalni zlatovez, domaća radinost, terazijski zanat i primjenjena umetnost biće upriličena manifestacija 6. juna, a tri dana kasnije 9. juna muzej će prezentovati arheološka istraživanja Novopazarske tvrđave. 10. jun biće posvećen Pazarskom roku kroz istoriju i njegovom putu. 15. juna muzej će prezentovati pola veka izdavačke delatnosti, a 17. juna pola veka arheologije. 20. juna planirano je održavanje okruglog stola gde će se govoriti o ulozi muzeja u očuvanju i promociji kulturnog nasleđa. 23. juna biće organizovana izložba Sandžačkog mevluda i promocija knjige Mevlud Vehbije Hodžića. A 27. juna, kada je i dan muzeja, biće otvorena izložba 70 godina muzejske delatnosti i upriličena svečana akademija. Posećamo odluka o formiranju Gradskog muzeja u Novom Pazaru doneta je na sastanku Saveta za prosvetu i kulturu Skupštine opštine Novi Pazar 27. juna 1952. godine. Tutin će i ove godine po peti put biti domaćin festival nauke koji će biti održan 3. i 4. juna u holu srednjih škola. Festival je međunarodnog karaktera jer se pored Srbije očekuju učesnici iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine, a dobrodošlicu imaju svi ljubitelji nauke i umetnosti. Sada već tradicionalno Tutin će biti glavna stanica za promovisanje nauke, veština i sposobnosti naših i srednjoškolaca iz zemlje i regiona. Sadržaj festivala ove godine je jako raznovrstan i svaka postavka je na svoj način zanimljiva, od hemije, biologije do austrijskog filma, koji će biti emitovan ove godine prvog dana festivala u amfiteatru. Tako da to je jako puno razloga da ljudi koji vole nauku i koji žele da saznaju nešto novo dođu i da nas posete i da na svakom štandu vide mlade talente koji prezentuju svoje znanje. Ove godine naša grupa će predstavljati biologiju. Naš mentor je Melisa Curić. Imamo predviđeni deo za niže uzraste. To je nešto vezano o ljudskom telu. Mislimo da će to biti zanimljivo deci da slušaju o tim činjenicama. I drugi deo je predviđen za starije uzraste i to je vezano za neke činjenice o mikroorganizmima. Direktor festivala naglašava da je ovo prilika da se nauka podrži i demonstrira. Dvodnevni festival nauke od 10 časova do 17 časova svaki dan. Imaćemo goste iz inostranstva po prvi put 2019. godine.
iz Crne Gore, iz Bosne. Imaćemo goste iz Srbije, što znači da ćemo imati oko 14 do 15 postavki, zanimljivih postavki. Zato je apelujem na građane Tutina, a iz okruženja da dođu da posete Festival nauke. Biće zanimljivih stvari. Napomenuo bih da ovogodišnji Festival nauke podržavaju ambasada Švajcarske u Beogradu, opština Tutin, Austrijski kulturni forum, regionalna turistička organizacija iz Novog Pazara i građevinska kompanija Modern Stan Invest. Vidimo se 3. juna na otvaranju u 10 časa. Tutin je, zahvaljujući ovom festivalu, postao važna stanica u biografiji umetnika i naučnika koji kreiraju trendove u oblasti nauke i inovacija, mesto gde se otkrivaju nove produkcije i sa jednakom pažnjom predstavljaju poznati mladi naučnici. Sledi sport u dnevniku. Fudbaleri Novog Pazara pobedili su u Beogradu ekipu IMT-a sa 3-1 u prvoj utakmici baraža za opstanak u Superligi Srbije. Revanš na Džajskoj areni zakazan je za nedelju od 18.30. Na stadionu Čukaričkog na Banovom brdu Novi Pazar je poveo u 6. minutu. Ibrahim Mustafa nije uspeo da se probije ka golu domaćina, ali odbitak došao do Stefana Lončara, koji je dobro nanišanio Bojana Čečarića, ovaj pogodio glavom 0-1. IMT, koji je prvoligašku sezonu okončao na 4. poziciji, izjednačio u 39. minutu posle nekoliko loših reakcija momaka u plavim dresovima. Prvu je na 35 metara od svog gola načinio Mustafa, a poslednju oko penaltika Lončar. Asistirao je Vladimiru Lučiću, koji je bio precizan 1-1. Pazarci su u poslednje minutu prvog poluvremena ponovo stigli do prednosti. Korner sa desne strane idealno izveo Mustafa Mujezinović, a Slobodan Rubežić bio je najbolji u skoku. Loptu efektno zakucao glavom za 1-2. Konačan rezultat postavljen je u 69. minutu. Akciju koju je na svojoj polovini započeo Lončar nastavio je Stefan Dimić. Krilni napadač gostiju uradio je sve kako treba i u pravom trenutku poslao je rezervistu Bojicu Nikčevića, ofanzivni vezista koji je još uvek pod ugovorom sa Čukaričkim i odlično poznaje svaki pedalj terena na Banovom brdu, bio je neumoljiv za konačni IMT 1 Novi Pazar 3. Rezultat po meri za u poslednje vreme goropadnu četu Tomislava Sivića uči revanša na Novopazarskoj Džajskoj areni u nedelju od 18.30. Nastavljamo s fudbalom i nastavljamo priču sa Banovog brda. Moj gost, generalni sekretar fudbalskog kluba Novi Pazar, Fikret Neđedović. Najpre čestitke na ostvarenom rezultatu, na velikom koraku ka opstanku Superligi. Prvo pitanje, kako je bilo na Banovom brdu? Igrali ste protiv IMT-a, prvi put protiv tog rivala koji je pre svega u drugom delu prvoligaškog takmičenja pokazao neke stvari za popriličan respekt. Kako je sve izgledalo na terenu i oko terena? Dobroveče, Milne, bolje te našao. Pa moram prvo da naglasim jednu stvar, da smo na Banovom brdu dočekali možda najbolje do sada na svim gostovanjima. Pokazan je respekt, pokazano je poštovanje prema jednom protivniku, prema jednom superligašu i mi ćemo to isto gostoprimstvo uzvratiti u Novom Pazaru, po čemu smo inače prepoznatljivi. Utakmica ko utakmica, očekivali smo tvrdu borbenu, utakmicu oni puni mladih, brzih igrača, a nas je krasilo iskustvo, snaga, stali smo na loptu, otišli smo i vratili smo se sa tim s čim smo želili, to je pobjeda i tri bode. Što bi rekli, dođoh, vidih, pobedih. Pričat ćemo do nedelje još dosta o ovoj utakmici. Ono što se često potencijiralo tokom ove sezone, Fudbalski klub Novi Pazar, tim sa najmanjim budžetom u Superligi Srbije. Međutim, tim koji je pre svega u završnici takmičenja, u play-offu, ovom serijom uspeha gde je osvojeno 16 od mogućeg 21 boda, pokazao da možda i ne treba i ne zaslužuje da igra, da razigrava za opstanak u društvu najboljih. Čemu je tajna uspeha pre svega u poslednje vreme? Pa, upravo tako, najmanji budžet sigurno u Superligi, klub koji je najviše kažnjavan u Superligi. Mi smo 6 utakmica igrali bez prisustva publike, što povlači dodatne stvari, a to su ostajali smo bez prihoda od karti, kažnjavani smo novčano, borili smo se, što kažu, kao lavovi, bili smo svi kao jedna porodica, nikad stali smo iza svojih igrača kada smo trebali da stanemo, kada su im drugi nametali nešto zašto nisu imali pravo i onda je to sve rezultiralo ovim što danas vidimo. Pre nekih mjesec dana, ona priča koja je sigurno vas ozbiljno uzdrmala, vezana za utakmicu u Surdulici, drakonska kazna. Saopštili ste, nakon toga oglasili ste se još nekoliko puta. Kakva je tu situacija? Ima li nekih novih detalja? Ima li tu Novi Pazar neko pravo da potraži svoju pravdu?
Pa naravno da ima. Mi smo potražili svoju pravdu, uputili smo žalbu i čekamo da disciplinska komisija Fudbalskog saveza Srbije zaseda i očekujemo da se ova kazna u najmanju ruku ublaži ili da u potpunosti bude ukinuta. Da kažemo da je doneta na osnovu nekih pretpostavki bez dokaza, tako da onako gledajući na prvi pogled deluje sve na prilično staklenim nogama. Tako je, bez i jednog jedinog dokaza, bez jednog opisanog dokaza zbog čega je donesena ta kazna. Da se vratimo na ono što sledi, nedelja, utakmica, sezone broj 2, drugo poluvreme u stvari dvomeča sezone. Očekujete verovatno najveću posetu do sada. Možda je problem što jedna tribina neće raditi, da je istok u funkciji verovatno možda i svih 7-8 hiljada gledalaca. Apsolutno tako, možda i svih 7-8 hiljada gledalaca, ali istok je zatvoren sa punim pravom jer je ta tribina oronula, nebezbedna je za naše, za gostujuće navijače i onda ćemo pustiti kao i do sada zapad i sever. Ovom prilikom pozivam sve ljubitelje fudbala i naše najvernije navijače da dođu u što većem broju, da dođu mnogo pre početka utakmice, da ispunimo sever, da ispunimo zapad, da budu tribine pune, pa da bude taj kapacitet te dve tribine nekih 5, pa možda i 6 hiljada ljudi. I figurate za kraj ovog dela dnevnika, operativci kluba već moraju jednim delom mozga da razmišljaju onim što sledi vrlo brzo, a to je početak priprema za sezonu 2022-2023. Da li ste već preduzeli određene korake? Neki od momaka su pokazali da i tekako zaslužuju plavi dres. Da li postoji šansa da ih i naredne sezone gledamo u Novom Pazaru? Uveliko traju razgovori po tom pitanju. Imamo desetak igrača koji imaju dugoročne ugovore. Obavili smo i obavit ćemo razgovore sa nekim igračima koji zaslužuju, dobro si rekao, zaslužuju da nose plavi dres. Radimo maltene 20 sati dnevno. Čeka nas brzinski ekspresni povratak na teren. To je 10. 15. su planirane pripreme na Zlatiboru, pripremne utakmice posljednjih nedelju dana u Novom Pazaru i onda početak 8. jula. I nedavno pre početka zimskog, to je posle završetka zimske pauze, ozvanišena je saradnja sa Jice Coin kompanijom koja bi u narednom nekom periodu trebala da vam obezbedi lakše funkcionisanje kluba. Ako se ostane u Superligi, ako se ne varam, to bi trebalo da bude i za nijansu bolje nego što je bilo do sada. Apsolutno tako, trebalo bi da bude za dve nijanse bolje nego sad, jer su to ozbiljna novčana sredstva za nas i nadam se da tu neće imati nikakvih problema, da će oni da nastave sa svojim sponzorisanjem, kao i što vidite u korona i rat i mnogobrojni će sve to da poremete, ali nadam se da ovo kod nas neće biti ta situacija. Još jednom bih iskoristio priliku da pozovem nedelja 18.30 svina, gradski stadion Kalskoin Arenu. Popunimo zapad, popunimo sever, podržimo naše momke i sprema se jedan veliki istorijski spektakl što mi, nadam se, neće niko zameriti jer mi je rezultat da je za pravo. Figurate, hvala, sledeću nedelju. Hvala vam. Novopazarski atletičar Elzan Bibić popravio je na mitingu u Elvi lični i državni rekord na 5000 metara u trci koju je završio kao šestoplasirani. Da klima i ambijent u Elvi pogoduju atletičarima iz Novog Pazara, potvrdio je Elzan Bibić u svom prvom nastupu u tom španskom gradu u kojem Jamila Terzić, sada već daleke 2016. kao drugoplasirana, išla 1500 metara za sjajnih 4.05.53, gde je svojevremeno pobedom stigla do norme za svetsko prvenstvo u Londonu 2017. a godinu dana kasnije u istoj atletskoj areni ispunila je i kriterijum za evropsko prvenstvo u Berlinu. 23-godišnjem Bibiću bio je to tek drugi nastup na otvorenom u 2022. posle rutinske pobjede na 3000 metara 8. maja na memorijalu Vere Nikolić u Ćupriji. U jakoj konkurenciji među 12 atletičara od starta se videlo da Novopazarac ima rezultat karijere u nogama u disciplini kojom je donedavno vladao Dane Korice sa svojim skoro poluvekovnim državnim rekordom. Bibić je na kraju bio drugi od Evropljana iza Španca u Asima u Maiza i ukupno šesti vremenom od 13 minuta, 24 sekunde i 42 stotinke, što je za 2 sekunde i 14 stotinki bolje od dosadašnjeg rekorda Srbije u njegovom vlasništvu koji je postavio pre nešto manje od 2 godine u Češkoj Ostravi. Najbrži na 5000 metara u Elvi bio je fantastični Kenijac Levi Kibet sa 13.03.09. Drugo i treće mesto zauzeli su Merhavi Mebrahtu iz Eritreje sa 13 minuta 4 sekunde i 49 stotinki i Thierry Nedikumen Vajo iz Burundija sa 13.06.46.
Grupa od 11 biciklista rekreativaca poreklom iz Novog Pazara, ostalih mesta u Sandžaku i Bosni i Hercegovine, okončala je ispred zgrade gradske uprave 600-dnevni biciklistički maraton pod sloganom Pogled sa bedema koji je startovao u Beču. Na cilju sve je podsjećalo na završnice velikih trka, od policijske pratnje kroz grad do veličine karavana, pojačanog mladim biciklistima dva novopazarska kluba Novog Pazara i Trnave, kao i grupom ovdašnjih rekreativaca. Odvozili su završnu maršrutu zajedno sa 11 članova bajk kluba Austrije, među kojima i nekadašnji istaknuti takmičar Novog Pazara i reprezentativac Haris Bihoraca, koji su iz Beča krenuli 21. maja i tokom 6 dana pregazili više od 900 km. Neki od njih rođeni su u Novom Pazaru i ostali mestima u Sandžaku, ali ih je polovina prvi put u ovim krajevima. Emotivan trenutak prilikom susreta sa rodbinom, prijateljima, sugrađanima, razmjena utisaka i poklona u zajedničko fotografisanje. Aplauzi i oduševljenje i ne mogu da opišem, jednostavno vrlo emotivno. A što se tiče samog putovanja, kad imate ovakvu ekipu sastavljenu od tako dobre garniture, kao što rekao ste, pola nas je bilo iz Sandžaka, pola nas iz Bosne i Hercegovine, to funkcioniše. Imali smo sreću sa vremenom, nismo imali ni kiše, ni nekog vjetra preterano. Putevi kao putevi, stigli smo do cilja. Hvala Bogu, zdravi svih 11 vozača, bez nekih velikih kvarova i to je najbitnije. Hvala gradu Pazaru u ovom slučaju koji je moje obećanje kao rođenom Pazarcu, kad sam pričao s našim članovima iz Bosne i Hercegovine i o Pazaru, kad god pričam i našem tom gostoprimstvu i kako znamo da dočekamo, apsolutno me niko nije izneverio, čak što više prešla su moje očekivanja. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac uručuje pehar grupi biciklističkih entuzijasta. Lepa stvar, upravo ono što čini sport, da povezuje, da spaja ljude, da spaja gradove, spaja zemlje. Vidjeli smo da su bili nosioci projekta naši ljudi koji su iz Novog Pazara i Sandžaka i zemlje, a da su se pridružili ljudi iz regiona i da su mnogo njih prvi put u Novom Pazaru. To je ono što je cilj sporta, upravo da povezuje, da dolaze ljudi. A želim da ovo sigurno i nadam se će da postane tradicija i da će putem njih skrenuti još iz drugih zemalja i gradova. Uvijek su dobrodošli u Novi Pazar i Novi Pazar je grad sporta. Naročito da imamo dobre bicikliste, legendarne bicikliste koji su bili u reprezentaciji bivše Jugoslavije, Srbije, koji su osvajali medalje širom Balkana i Evrope i sigurno je jedan lep postrek i popularizacija sporta, a naročito biciklizma. Pre prognoze vremena jedno obaveštenje. Naime, Novi Pazar put izvodiće sutra radove na državnom putu Aljinović i Sjenica Novi Pazar na deonici Brnjica-Sušica, zbog čega je planirana totalna obustava saobraćajem na toj deonici u punoj širini kolovoza sutra u vremenu od 8 ujutru do 12 časova. Za vreme pomenute obustave učesnici u saobraćaju moraju poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju, kao i instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova za korišćenje mogućih alternativnih putnih pravaca na ovom području u naznačenom periodu. A alternativni putni pravac je Duga Poljana, Karukić, Bunari, Raštaki. A sada o vremenu. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura 18, najviša dnevna do 31 stepen. U Novom Pazaru, nakon sunčanog i vedrog jutra, poslepodnevno oblačenje koje će usloviti jaku kišu sa grmljavinom. Jutarnja temperatura 13, najviša dnevna do 29 stepeni. Vesti dana i na kraju dnevnika. Novi Pazar posetila delegacija zamenika ambasadora zemalja članica Evropske unije, predvođena zamenicom šefa delegacije Evropske unije u Srbiji. Sa delegacijom domaćina koju je predvodio gradonačelnik Nihat Biševac, bilo je reči o daljoj saradnji sa Evropskom unijom kroz projekte koji će doprineti boljem životu građana. Kulturni centar Novi Pazar realizuje brojne projekte, uskoro Smart City centar. Gost dnevnika, direktor Kulturnog centra Novi Pazar i potpredsednik Sandžačke demokratske partije Husein Menić. Održan sajam zapošljavanja u Novom Pazaru, na kojem je posao ponudilo 35 poslodavaca za preko 200 slobodnih radnih mesta.
Fudbaleri Novog Pazara pobedili u Beogradu ekipu IMT-a sa 3-1 u prvoj utakmici baraža za opstanak u Superligi Srbije. Gost dnevnika, generalni sekretar Plavih Fikret Međedović. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura 31 stepen. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacije potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala vam što ste uz nas. Doviđenja.